Imunizacija je vanredna, preporučena protiv COVID-19 i vrši se vakcinama koje su trenutno dostupne na tržištu, kaže dr. Stanković. Pfizerova BioNTech vakcina, dakle vakcina koja je trenutno odobrena prema dozvoli za hitnu upotrebu leka, dakle vakcina je prošla određena klinička ispitivanja i Agenciju za lekove i medicinska sredstva. Prema uputstvima za sprovođenje imunizacije, vakcinacija će ići u skladu sa operativnim planom i prioritetima koji su napravljeni. Pre svega će biti obuhvaćena lica starija od 16 godina starosti i sprovodit će se u razmaku od 21 dan sa dve doze, primenjivaće se intramuskularno, dakle u mišić, prema prioritetima koji su određeni u našoj zemlji. Prevashodno će biti primenjivana vakcina u zdravstvenim ustanovama i van zdravstvenih ustanova, odnosno u ustanovama socijalne zaštite, kao što su domovi za stara lica i prihvatilišta. Nakon toga će, pored zdravstvenih radnika, biti vakcinisani zaposleni u vojsci, zatim pripadnici unutrašnjih poslova, kao i hronični bolesnici i osobe preko 65 godina. Kontraindikacije za ovu vakcinu su, po rečima epidemiologa Stankovića, bezazlene. Imunizacija će biti obazrivije primenjivana kod osetljivih osoba. To su pre svega alergije na sastojak vakcine ili bilo koje vrste alergije. Dakle, vakcina će se sa obazrivošću primenjivati kod trudnica, kod dojilja, kod lica koja imaju povišenu temperaturu, kod osoba koje imaju problema sa poremećajima krvi, koje uzimaju lekove protiv zgrušavanja krvi, dakle kod lica koja imaju neku vrstu alergije, dakle kod lica koja imaju oslabljeni imunitet. Ono što je najbitnije u ovom trenutku je završna borba, kontraofanziva u dobijanju bitke sa pandemijom, a to je suzbijanje koronavirusa vakcinom, ističe dr. Stanković.